Dobro nam došli. Joseph Biden je zvanično novi predsjednik SAD-a. 14. februara 2021. bit će održani vanredni parlamentarni izbori na Kosovu. 6 smrtnih slučajeva, 309 novozaraženih i 601 osoba je izlječena od COVID-19 na Kosovu u posljednje 24 sata, prema podacima Nacionalnog instituta za javno zdravlje. I dalje se ne smiruje tlo u Hrvatskoj. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti, informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Demokrata Joseph Biden stupit će na dužnost predsjednika SAD-a 20. januara, pošto je Kongres potvrdio rezultat glasanja elektronskog koleđa, time i formalno omogućivši da novi predsjednik dođe na vlast. Ovoj odluci su prethodili nemiri koji su izazvali pristalice Donalda Trumpa. A vršilac dužnosti predsjednika Kosova, Vjosa Osmani, raspisala je vanredne parlamentarne izbore koji će biti održani 14. februara. Evropska unija očekuje kredibilne, inkluzivne i transparentne izbore sprovedene u skladu sa međunarodnim standardima kako bi Kosovo moglo da napreduje, saopštila je glasnogovornica Evropske unije Ana Pisonero. Ovom odlukom o raspisivanju vanrednih parlamentarnih izbora za 14. februar, Centralnoj izbornoj komisiji je naloženo da preuzme sve potrebne radnje za organizaciju i održavanje izbora za Skupštinu Kosova, navodi se u saopštenju iz predsjedništva. Također, u saopštenju se dodaje da je donijeta i uredba o raspuštanju 7. saziva Skupštine Kosova. Raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora je usledilo nakon što je Ustavni sud Kosova 6. januara objavio u cijelosti odluku kojoj je osporena legitimnost vlade Kosova. Ustavni sud je ocijenio da je glas zastupnika Etema Arifija iz Aškalijske partije nevažeći jer je bio pravosnažno osuđen na godinu dana i 3 mjeseca zatvora zbog malverzacije sa subvencijama kada je glasao za izbor vlade. Hotijeva vlada je 3. juna izabrana uz podršku 61 zastupnika, tačno toliko glasova koliko im je bilo potrebno za njen izbor. A predsjednica CIK-a Valdete Daka je poručila da je ta institucija spremna da organizuje parlamentarne izbore 14. februara. Predizborna kampanja će trajati od 3. do 12. februara. Saopšteno je uz to da će biti učinjeno sve, dodajući kako CIK ima iskustava u organizaciji vanrednih izbora. Prijava političkih subjekata i kandidata započinje 8. januara i završava se 16. januara 2021. Izvlačenje za rangiranje političkih subjekata i kandidata na glasačkim listićima održat će se 1. februara 2021. Izborna kampanja za političke subjekte i kandidate započinje 3. februara i završava 12. februara, rečeno je na sastanku CIK-a. Razdoblje glasanja putem pošte počinje 2. februara i završava 24 sata prije izbora. Predsjedavajuća CIK-a Valdete Daka rekla je da su od danas dužne započeti pripreme za organizaciju ovih izbora. Nadamo se da ćemo nakon ovih izbora imati izbornu reformu i da će se riješiti sva pitanja. Ovo je operativni plan i ti će rokovi biti dostupni na web stranici CIK-a, čim budu odobreni na ovom sastanku, navela je Daka. A o spremnosti CIK-a za izbore 14. februara govori bošnjački član Centralne izborne komisije Čemalj Kurtiši. Razgovor u cijelosti pogledajte u sutrašnjim Ostojima. Prijevremeni parlamentarni izbori za CIK predstavljaju izazov, jer njihova organizacija u tako kratkom periodu zahtijeva intenzivnu pripremu, ističe Čemalj Kurtiši, član CIK-a. Centralna izborna komisija je svakako spremna, jer njena osnovna delatnost je u stvari pripremanje izbora. Mi smo po članu 139, znači stalno i nezavisno telo, i mi smo u obavezi da spremamo sve izbore kada oni budu raspisani. U ovom slučaju još uvijek nisu zvanično raspisani, samo se zna se da će biti raspisani i čeka se znači zvanična odluka Ustavnog suda, onda treba da predsjednica znači zvanično znači proglasi da raspiše izbore i onda mi smo znači u roku od 40 dana u obavezi da pripremimo te izbore. Svakako to je naša osnovna djelatnost i mi ćemo to učiniti, čekamo samo da zvanično izbori budu proglašeni. Pa ne, mi moramo, mi se time bavimo, mi ćemo to uraditi svakako. Druga je stvar što je to jedno opterećenje počevši od budžeta Kosova, jer će sigurno više od 6, možda i 7 miliona ići.
Kurtiši ističe da će Kosovo na predstojećim izborima primijeniti iskustva iz zemalja regije, kao i tokom održavanja izbora u Podujevu, održanih u vrijeme pandemije. U uslovima pandemije treba mnogo toga organizovati, jer imamo ljudi koji su zaraženi, koji imaju poseban tretman, znači za svakog glasača moramo se potruditi da ga obiđemo, da svako onaj koji ga obiđe, znači one mere preduzme, znači odgovarajuće mere da se ne bi zarazili, znači mora obići odelo, mora imati dezinfekciona sredstva, a posle izlaska mora opet to odelo da skine, obaveštavam, znači koliko je to ipak na neki način i komplikovano, znači i da ga baci i da ponovo kod drugog i tako kod svakog mora sve to posebno, znači to je još jedan dodatan trošak, znači to je 6-7 miliona, što je prema tome, znači jedna ekonomija kakav budžet Kosova, odnosno, znači, to je sigurno jedno preteško opterećenje. Drugo, znači, to utiče i na psihu građana. Znači, uvijek se nešto dešava. Nikako ne možemo da ostvarimo neke ciljeve. Pa čak i na samu centralnu izbornu komisiju, jer mi imamo mnoge stvari koje trebamo doraditi. Mi, pored toga što organizujemo izbore, mi se usavršavamo. Mi usavršavamo naša pravila. Dajemo predloge. Našu strategiju pravimo, šaljemo naše stručnjake na usavršavanje i imamo mi potpisane saradnje sa mnogim državama sveta. Dvoje povrijeđenih u nedavnoj eksploziji u Ferizaju koji se nalaze u teškom stanju prebačeni su na liječenje u Tursku. Rano jutros ispratili smo na liječenje u turske bolnice dva pacijenta koja se nalaze u teškom stanju, a povrijeđeni su u eksploziji boce u Ferizaju. Druga dva čekaju da krenu, napisao je Zemaj na Facebooku. On se zahvalio ambasadoru Turske na Kosovu koji, kako je naveo, pomogao u prebacivanju pacijenata. Ostali pacijenti povrijeđeni u eksploziji gasa liječe se u našim zdravstvenim ustanovama. Najbolji stručnjaci čine sve što mogu za svakog od povrijeđenih, rekao je Zemaj. Takvim na bosanskom jeziku na Kosovu se objavljuje već 25 godina. Entuzijazmom nekolicine bošnjačkih intelektualaca i aktivista, kasnije i svesrdnom potporom predsjedništva Islamske zajednice Kosova, bošnjački imami u kontinuitetu rade na objavljivanju ovog zbornika koji ima historijski značaj za nacionalni jezički identitet Bošnjaka. Prilog u cijelosti pogledajte u sutrašnjem magazinu Mostovi. Strašno, bio sam dole kod placa i skoro smo opali. Bili smo jedan prijatelj i skoro smo opali, morali smo se držati rukama da ne padnemo van. Dovezli smo humanitarnu pomoć ovdje, cijeli dan smo tu i evo, baš smo se zatekli u trenutku potresa. Evo, ono što ljudi ovdje koji žive proživljavaju svaki dan. Strah? Pa nije strah, nije ugodno u svakom slučaju, ali... Zapravo je teško i žalosno što se ponovno tu dogodio. Nekako smo se svi nadali ovo stalno podrhtavanje koje se ovdje događa, da to znači da neće opet nešto veće biti, ali evo sad se opet dogodilo. Ali aj, nadamo se da je to sad kraj. Sve one napore ljudske koje može imati normalan čovjek je već postalo iscrpljujuće. Ovaj potres nas ne misli ostaviti. Jednostavno, on je tu prisutan i daje poruku da ne odlazi. Tamo kad smo se preko dana malo smirili, dosta nas je uzdrmalo. Ovaj potres je jedan od, ja bih rekao, prirodnog slijeda naknadnih potresa koji slijede nakon onog razornog potresa 29. prosinca, tako da mi smo najavljivali da bi moglo biti potresa preko magnitude 5. Ovo je jedan od njih, moglo bi ih biti još, ali to ne znači da će ih biti, naravno. Međutim, po našim saznanjima moglo bi ih još biti jer je to bio takav potres da jednostavno za sobom povlači oslobađanje dodatne energije koja se i sad manifestirala ovim potresom. Izvinjavam se zbog tehničkih problema u realizaciji priloga, a pravoslavni vjernici koji poštuju julijanski kalendar danas proslavljaju Božić. Vršilac dužnosti predsjednika Vjosa Osmani čestitala je Božić građanima pravoslavne vjere. Želim pravoslavnoj zajednici na Kosovu sretan Božić. Neka mir i tolerancija, povjerenje vladaju svakog dana u vašem životu. Na ovaj praznik neka se podiže nada i vjera u jačanju humanizma i solidarnosti među ljudima. Sretan pravoslavni Božić poželjela je vršilac dužnosti predsjednika Kosova Vjosa Osmani. Premijer Kosova Abdullah Huoti je u čestitki pravoslavnim vjernicima povodom Božića naveo da taj praznik vraća osjećaj jedinstva, solidarnosti, razumijevanja i međusobne tolerancije.
Poštovani građani Republike Kosovo, pravoslavne vjere, časni vladiko Teodosije, vojnici KFOR-a, predstavnici diplomatskih misija i međunarodnih organizacija koje djeluju i žive na Kosovu. U ime vlade Kosova i u svoje lično ime želim da izrazim najsrdačnije čestitke povodom ovog praznika, naveo je premijer. Pravoslavni vjernici koji poštuju julijanski kalendar danas proslavljuju Božić. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Želimo vam ugodan ostatak dana.